Pa za mene porodica praktično predstavlja osnovnu ćeliju društva kao cjeline. Porodica je nešto u čemu se ogleda kompletan odnos društvene zajednice prema razvoju jedne lokalne ili šire zajednice. Iz tog razloga smatram da društvo, ukoliko ne drži do porodice, apsolutno nema mogućnosti za razvoj zdravih odnosa i brigu o svim potrebama jedne društvene zajednice.